aktivisti pokreta Razoružaj teren metal pozivaju na proteste širom zemlje. U nemačkom gradu Kaselu došlo je do sukoba policije i demonstranata koji su izašli na ulice jer se protive isporukama oružja, između ostalog i Ukrajini, saopštila je uprava policije Severnog Hesena. Kako je precizirano, oko 200 demonstranata sa plakatima okupilo se rano ujutru u području preduzeća odbrambene industrije. Demonstranti su podigli transparent sa natpisom "Zaustavite izvoz oružja". Policija je koristila biber sprej i pendrke protiv demonstranata u nemačkom gradu Kaselu u petak u ranim jutarnjim satima, dok su antiratni demonstranti pokušavali da blokiraju ulaz u fabriku oružja. Najmanje jedna osoba je uhapšena. Aktivisti pokreta Razoružaj teren metal pozivaju na proteste širom zemlje kako bi pokušali da zaustave proizvodnju i isporuku oružja, uključujući rat u Ukrajini.